Dečiji muzički festival Minitini Fest, koji je već postao tradicionalan događaj u Staroj Pazovi svake jeseni, u Centru za kulturu s ponosom ističu u prvi plan jer postaje punoletan i svake godine ne gubi, već dobija na kvalitetu i brojnosti. Jubilej je poprilično i značajan za sve nas, tako da i ostalog za mališane koji su prije 18 godina nastupali, mislim da će njima biti interesantno i nadamo se da će imati prilike u nekom revijalnom delu da neke naše stare pobednike vidimo. Tako da ono što je prvo, što bih zvala, kažem, 12. oktobra, subota popodne, Mini Tini Fest, i ove godine preko 400 mališana u pozorišnoj sali. Bećarac Fest je drugi muzički festival koji će se održati 5. oktobra, a dan pre toga jedna od dve planirane izložbe. Jedna se otvara 4. izložba malog formata, to je, kažem, putujuća izložba udruženja likovnih umetnika primijenjene umetnosti Srbije, tako da možda deo ćete se i vidjeti sada da ova izložba koja je mislim da je preko 60 mjesta i gradova obišla u Srbiji, pa mi imamo čast da je vidimo ovdje u Staroj Pazovi. Jedino što je malo drugačije, obično su izložbe u galeriji ponedjeljkom, ali ovog puta je otvaranje petak. Druga izložba Koreni 21. oktobra također donosi mali format. U oktobru će biti održana opštinska smotra likovnog stvaralaštva, dva pozorišna festivala Ćirini dani u Novoj i pozorišni lovor u Staroj Pazovi, gde poštovaoce pozorišta 24. očekuje komedija Idealna polovina. Na velikom platnu svoju premijeru u obe Pazove i Starim Banovcima imaće hit film Vojna akademija 5.